Karadžićev zahtjev za prekid današnjeg suđenja zbog lošeg zdravstvenog stanja sudije Haškog tribunala nisu uvažile. U nastavku suđenja u Haškom tribunalu svjedočio je Milomir Šoja, inženjer elektrotehnike i bivši pripadnik Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske. Svjedok tužilaštva Šoja tokom rata u Bosni i Hercegovini učestvovao je u usavršavanju sistema lansiranja modifikovanih aviobombi. Zbog lošeg zdravstvenog stanja Radovana Karadžića današnje suđenje je prekinuto. Nastavak je zakazan u naredni utorak. Milomir Šoja, inženjer elektrotehnike i bivši pripadnik Vojske Republike Srpske, potvrdio je da je u ljeto 1995. godine prilagođavao upaljače aviobombi kojima je gađano Sarajevo kako bi bombe imale veću razornu moć. Tokom unakrsnog ispitivanja Karadžić nije sporio da je svjedok prilagođavao bombe. Nastojao je dokazati da su njima gađani isključivo vojni ciljevi, kao što su skladište hladnjača u sarajevskom naselju Stup i preduzeća u neposrednoj blizini RTV doma, odnosno industrijskoj zoni bez stambenih objekata. Da li ste imali informaciju da je to upotrebljeno protiv civilnih ciljeva ili niste imali takvu informaciju? Nisam imao nikakvu informaciju protiv kakvih ciljeva je upotrebljeno i to sam slučajno saznao zato što je lanser za koga smo mi radili ovo naše rješenje ispaljenja te bombe imao zastoj prilikom tog gađanja, pa dok smo otklanjali taj zastoj rečeno nam je da su išli da dejstvuju prema visokom, ali nisam imao nikakvih saznanja kakvi ciljevi su bili u pitanju. Svjedočeći o ratnim danima, Šoja je potvrdio da su se Srbi iz sarajevskog naselja Osijek sami organizovali i straha uspostavili straže. Time ste mi pomogli jer ja sam već promovisao generala Haosa, ali vi ste uveli još jednog njegovog pomoćnika, a to je strah. Nakon svjedočenja Milomira Šoje, suđenje Radovanu Karadžiću je prekinuto zbog lošeg zdravstvenog stanja na koje se žalio i prije današnje rasprave. Suđenje se nastavlja u naredni utorak kada se očekuje ispitivanje ostalih svjedoka optužbi.